芦原会館の基本稽古は、正しい体の使い方を学ぶとともに、力を集中させるタイミング、リズムを身につけるためのものです。また、体の各機能を最大限に活かすために、欠かすことのできない練習法でもあります。次戦においては、ステップを行い、攻め、受けることが必要ですが、基本稽古では、まず足を止めて、下半身を安定させた状態で、正しい動作を身につけることが大切です。全てのパワーの源は脊髄を軸とした腰の回転にあり、その回転がスムーズに鋭く一瞬で行えるかどうかが実践での技のキレにつながります。そのことを意識し、気持ちを集中させて行ったってください。シャッシャッシャッシャッ。Poštovani gledalci, dobrodošli u 36. emisiju ciklusa za 2013. godinu. Opet ćemo pogledati borbe sa najnovije održanog svjetskog prvenstva u Brašovu u Rumuniji, koje je bilo održano 1. i 2. novembra, naravno 2013. godine. A evo imamo odmah na početku jednu ispravku, jer smo u prošlonedeljnoj emisiji ovu borbu koju sad gledamo u stvari najavili. A umjesto ove takmičarke Laure Bolobonove sa takmičarskim brojem 44 i belim pojasom u ovoj borbi, tu borbu koju smo gledali, u pitanju je bila rumunska takmičarka Luka Anita. Naravno, ova ispravka je dobrodošla zato što se ovdje radi o našoj Milji Poljević, koja u ovoj borbi nosi takmičarski broj 90 i crveni pojas. A ovo je bio njen put ka svjetskom tronu. Milja Poljević je na ovom svjetskom prvenstvu postala i svjetska šampionka. U toj borbi sa Lukom Anitom ona je dobila preglasavanjem 3-2, a evo onda i još teže borbe sa Ruskinjom Laurom Bolobonovom, koja je bila najveći protivnik ovde, odnosno najveći takmac za tu medalju koju je na kraju Milja i uzela. Da ne ispadne da podcenjujem mogućnosti Luke Anite, Rumunke, koja je radila tu prethodnu borbu sa našom Miljom Poljević, ili Đorđesku Stefanije, opet Rumunke, koja je radila narednu borbu sa Miljom Poljevića, imat ćete priliku i tu borbu da vidite. Sve su one bile izuzetne protivnice našoj Milji Poljević i upravo ta mala razlika, evo vidjet ćete i kroz ovu borbu, a vidjeli ste i u prošloj sa Lukom Anitom, gdje je Milja Poljević pobedila preglasavanjem 3-2. I ovu borbu, da vam otkrijem, Milja Poljević je dobila također preglasavanjem, i to su te male nijanse koje su ovog puta otišle u korist naše takmičarke, koja je u ovom trenutku zvanična svjetska šampionka u kadetskoj konkurenciji do 60 kg. Milja Poljević je osvojila fantastičan rezultat, a da biste stigli do njega, treba da se sklope svi parametri, naravno treba mnogo da se radi, možda u ovom trenutku i kad pogledate ovu borbu i ne vidite tu muku kroz koje su prošle i jedna i druga takmičarka, naravno, a eto onda samo nijanse odluče, možda i neki trenutak raspoloženja sudija, pogotovo kada je preglasavanje u pitanju, i tako se stigne i do svjetskog trona. Ono što je najbitnije za ovu mladu devojku je da je ona to uspjela da uradi, pa i malo sportske sreće nikad nije na odmet. Da bismo bili objektivni, evo možda je upravo u ovom susretu sa Bolobonovom Laurom i imala eto jednu naklon sudija, sigurno u našem sudiji Božidaru Puriću, ali naravno to je bilo preglasavanje 3-2,
Pa znate šta, pošteno je kada je ta situacija izjednačena i kada to nije na očiglednu štetu druge takmičarke, da u tim slučajevima se ipak odlučite za svog takmičara. To svi rade i to je negde i dopušteno nekim prećutnim dogovorom da, eto, u slučaju tih potpuno jednakih situacija budete kao sudija naklonjeni i svom takmičaru. Naravno, treba izbeći te situacije i u sudijskoj grupi bi trebali da budu izbegnute sudije koje pripadaju zemlji takmičara, ali je ponekad to nemoguće. U mladim sportskim organizacijama kao što je to Ashihara Kaikan dosta se kuburi sa sudijama, njihovim, pa ne toliko brojem, ali njihovim znanjem sigurno. I to se još uvijek uspostavlja da se dovede na pravi nivo i da tu nema nikakvih problema. Evo, i ovdje smo vidjeli potpuno jednu nelogičnu odluku sudije Liviju Tabakarua, pre svega koji je tražio izjašnjavanje od sudije na kraju prvog dela, a naravno to nije trebao da uradi, ide merenje, pa onda ako nema razlike u kilaži, koja u kadetskoj konkurenciji mislim da je 5 kg u pitanju, onda se radi produžetak od 1 minuta i onda se tek donosi odluka o pobedniku. Prvo je traženo izjašnjavanje i to je velika greška, a zamislite drugu stvar, zbir od 5 sudija je donio nerešenu odluku. Šta da vam kažem, osim da je to nemoguće. U svakom slučaju, dobro je što je borba nastavljena i nije bila ni na čiju štetu i sad ovaj minut produžetka će odlučiti pobednika u ovoj borbi. Evo, to se dešava upravo iz razloga koji sam rekao. Jednostavno, nema dobrog drillinga sudijske organizacije na nivou Srbije. Tu ulogu će vrlo brzo preuzeti Božidar Purić, koji je veoma iskusan drugim stilovima, donijet će dosta iskustva i znanja i sudijska organizacija će početi sa ozbiljnim radom, počevši od seminara koji će se održati u Soko Banji 2014. godine u januaru mjesecu, tačnije 17., 18. i 19. januara, gdje će u okviru tog seminara biti održan i prvi sudijski seminar u novom sazivu, a gdje će predsjednik biti upravo Božidar Purić, koji će biti novi predsjednik sudijske organizacije i čovjek koji će se potruditi da, bar što se tiče Srbije, sudijsku organizaciju dovede u red i poznavanje pravila do potpunih detalja. Evo i kraja meča, sada će rumunski sudija Liviju Tabakaru tražiti izjašnjavanje od sudija i nadam se da neće biti nerešeno, odnosno znamo da nije bilo nerešeno. Evo, opet nam se čini da je bilo 3-2 ovog puta i da je naša Milja Ponjević opet pobedila za nijansu, ali eto, ta nijansa je odlučila da je ona svetska šampionka. Naravno, ostao je još jedan meč sa Rumunkom Georgescu Stefanijom i da posle dve pobede i trećom pobedom potvrdi zlatnu medalju koju je osvojila. Ovo je sve bilo u prošlom vremenu, sada možemo opušteno da pričamo o tome. Naravno da su strasti bile veoma uzburkane, upravo zbog mogućnosti da dobijemo svetsku šampionku, a to se na kraju, na svu sreću, i desilo. Idemo na drugu borbu. A za ovu drugu borbu, ako ste ljubitelja šihara sporta, ako volite borenje i ako ne volite nepravde, ja vam preporučujem da ako stojite, da sednete. Čašu vode pored sebe i da odgledamo ovaj meč. Trenutno sa desne strane vašeg ekrana crveni pojas, takmičarski broj 91, je Milutin Nikolić, predstavnik Srbije. Njegov sportski protivnik danas u ovoj borbi je sa takmičarskim brojem 76 i belim pojasem je Rudomanenko Viktor, predstavnik Rusije. Evo, vidjeli ste prvu spornu situaciju. Vidjeli ste da je glavni sudija upozorio ruskog takmičara za držanje jer je bilo, ajde, u najmanju ruku obostrano držanje, ali njemu nije naznačio kaznu, što je uradio za srpskog predstavnika i dodelio mu kaznu za držanje. Neverovatno. I to iz prve kategorije, što bi trebalo da bude iz druge kategorije. Potpuno jedna neinformisanost, jedna nepripremljenost i neznanje ovog sudije iz Rumunije, čije ime je Francisk Teodoriu. Zapamtit ćemo ovo ime i sigurno
će lideri Saveza biti veoma oprezni kada su u pitanju sljedeća takmičenja i kada je u pitanju ovaj sudija. Pa, najiskrenije rečeno, savjet je da gledaju da ga izbjegnu na tatamiju, da on deli sudijsku pravdu, jer on to očigledno ne zna. A dok sam ja delio komplimente sudiji, videli ste i Milutinove ludorije. To tako mogu da nazovem, evo on svaki početak shvati dosta neozbiljno, onda se probudi i počinje da radi onako kako treba, jer ste vidjeli dve akcije koje je Mlako izveo u nožnim udarcima i naravno to je iskoristio ruski takmičar, pomeo Milutina po stajnoj nozi i onda doveo sebe u situaciju da ovaj zaradi kontrapoene. Evo, pogledajte, i ovaj prihvat za glavu je bio dosta jak, grub i nedozvoljen naravno, i evo, setio se sudija da bi trebao ruskog takmičara da kazni za ovo. Da ga je kaznio i sa onom prvom kaznom, sada bi već ruski takmičar bio u manjku za jedan poen koji je bio u korist Milutina Nikolića, međutim, on jednostavno nije dodeljen. Da vidimo šta možemo da očekujemo sada. Evo, još jedna opomena. Da su se poštovala pravila, to bi sad bila 3 poena na Milutinovom kontu. Ovako, nadamo se da će biti poen prednosti ako je pogodio kategoriju. Evo, on to jednostavno gestikulacijom ne pokazuje, što bi naravno trebao da uradi, radi gledalaca koji su prisutni da znaju, radi svih onih koji prate ovaj meč, da su u toku, ali znanja ovog sudije su veoma limitirana i ne zamerite mi na oštrini, smatram da glavni sudija može da bude samo onaj koji je izuzetno iskusan, pogotovo kada su u pitanju svetska takmičenja. Evo opet jedne od onih Milutinovih igrarija, slab pokušaj Kakato Gerija, naravno tu samo stvari sam sebe umara, što kažu borci, kiseli sam noge, nema potrebe, postoje niski nožni udarci ili ako se rade već visoki nožni udarci, onda moraju da budu efikasni i jaki. Evo, još malo je ostalo do kraja ovog prvog dela, Milutin vodi, ima prednost zbog svih onih kazni koje je dobio ruski predstavnik, ali naravno pomenut ćemo i one zbog kojih nije. Evo, pogledajte ovo. Pogledajte ovo, još jedna opomena, a verovatno ga Milutin samo nije dobro čuo, jer naravno da bi se okrenuo stavu gard i radio ovu borbu. Znate i sami, kada su u pitanju formalnosti, kada neko insistira na njima, onda nema suštinu. I evo jednog obaranja, možemo reći da ono nije predviđeno jednostavno Ašihara sportskim pravilima, nije kažnjivo, ali jednostavno nije viđeno, na čudan način je pao Rus, ali je poentiranje bilo savršeno. Vidjet ćemo šta će sudije odlučiti. Ne bi trebali ni da budemo ljuti ako ne budu dodeljeni poeni za Milutina, ali sigurno ovo je još jedna sporna situacija koju možemo zabeležiti za tok ovog meča. Da vidimo i odluku. Nema ništa. Dobra odluka sudija. Borba se nastavlja, još malo je ostalo do kraja ovog meča i Milutin vodi. Evo, pogledajte, ovo su očajnički pokušaji Rusa da nešto uradi, jer naravno nema ništa od toga, ali ono što Rus nije mogao da uradi, uradit će sudija. I to ćete vidjeti uskoro, upravo ono na što sam teo da vam skrenem pažnju. Evo, pogledajte ovaj moment, ovo je bio niski udarac i sada sudije, vidjet ćete i sam sled, da li je ovo bio niski udarac ili nije, procenite i sami, imali ste priliku da to vidite i kroz usporeni snimak. A evo pogledajte sada, sudija jednostavno nema odluku, na glasno insistiranje Rusa sa strane koji uzvikuju da dodali kaznu srpskom predstavniku, on to i radi, pazite, 3 sekunde do kraja meča ovdje. Evo sada i kontrolor reaguje, sada će naravno on otići po nečije mišljenje jer on svoje nema. Ovdje smo vidjeli da ni jedan sudija nije donio odluku da je to bio prekršaj.
I gledajte, 3 sekunde do kraja meča, Milutin Nikolić vodi sa jednim po jednom prednosti. Ono što sam razgovarao s njim, rekao je da je on siguran da je udarac bio nizak, ali ne nepravilan. Ali nastavak tek sledi. Sada ćete vidjeti, sudija će posle ove konsultacije potvrditi svoju odluku, odnosno odluku da je to kontrapoen za Rusa, i zamislite, molim vas, to će biti nerešeno, a onda će uslediti nastavak. I molim vas, obratite dobro pažnju ko je bio bolji u nastavku, to, jer po svim pravilima to bi onda, i pored svih ovih nepravdi koje su se desile, to bi trebalo da odluči i pobednika meča. Naravno, nagoveštavam kroz ovaj komentar da će to biti sasvim drugačije, ali evo, to je ono što daje i dramatiku ovim emisijama i dramatiku sportu. A možda je lepše i za vas gledaoce, ali za one koje učestvuju u ovom sigurno je mnogo stresniji. Opet nema vizualne signalizacije sudije u kontrapoenu, ali očigledno da je on donet. I naravno, evo, 3 sekunde do kraja, oni će nastaviti tu borbu. I evo, pogledajte, kraj borbe. Zamislite koliko morate biti virtuoz na tatamiju da pobedu pretvorite u poraz, kao što je to uradio ovaj rumunski sudija. Naravno, bilo je tu još sudija koje su učestvovali u tome, ali šta se radi. Bilo je merenje, nije bilo razlike u kilaži i evo nastavka produžetka od 1 minuta. Sada obratite pažnju na tok ovog produžetka i naravno vidjet ćete i glasanje na kraju. Čujete navijanje naših sportista koji podržavaju Milutina. To je običaj da se svi okupe, zagrle i navijaju za našeg predstavnika. Pogledajte ove akcije koje Milutin radi, stalne su, u lepom kretanju, povlačenju, ali ovo je sudija Francisco Teodoriju okarakteristao kao bežanje od protivnika. Zamislite, molim vas. Brzo prođe 1 minut. Ovde očigledno da se razmenjuje gomila udaraca, ali vidimo da je kretanje ruskog borca pravilinijsko, a da se ovde radi o kružnom kretanju kada je u pitanju naš takmičar Milutin Nikolić. Dobro, nije i ovde dobio opomenu Milutin Nikolić, a verovatno, pogledajte ovaj hvat, i evo opet jedno simuliranje udarca od strane ruskog takmičara. Evo pogledajte, on traži izjašnjavanje, ali ovoga puta na svu sreću imale su svoj stav uglavne sudije i nisu dodelile ovde kaznu, jer očigledno da je ruski takmičar sklon ovim stvarima i zbog toga bi trebao on da dobije kaznu, jer znate da je simuliranje zabranjeno u svim sportovima. I naravno, sledi preglasavanje i evo da vidimo odluku sudija. Pogledajte odluku glavnog sudije, naravno glavni sudija za Rusa. Čujete reakcije naših takmičara koji su podržavali Milutina Nikolića i ja samo mogu da dodam isto to za odluke ovih sudija. To bi bilo sve. Za vas, jedan sportski Ašihara, pozdrav. We'll be right back.
Dobar večer za vas. E! Dobar večer!